naš model ekonomskog razvoja u značajnoj mjeri oslonjen upravo na direktne strane investicije. Procenat učešća direktnih stranih investicija u crnogorskom GDP-u poslednjih 10 godina je između 18 i 19%. To je izuzetno visok procenat, jer se procenat od 10% učešća direktnih stranih investicija u GDP-u smatra uspješno. U tih 10 godina u Crnu Goru je ušlo nešto preko 5 milijardi i 100 miliona eura direktnih stranih investicija. Ne dovodim u pitanje procenat rasta Hrvatske tokom zadnje godine, ali ću vam odgovoriti možda najubjedljivije ciframa. Taj se također pokazatelj najbolje objektivizira kada se dovede u odnos na broj stanovnika. U Crnoj Gori 2014. godine po svakom stanovniku imamo 570 eura direktnih stranih investicija. U Hrvatskoj 230 eura po glavi stanovnika. U Srbiji 190 eura po glavi stanovnika. Dakle, Crna Gora i dalje ubjedljivo prednjači u pogledu priliva stranih investicija i uticaja stranih investicija na tempo našeg razvoja. Dakle, naš tempo je bio ovakav kakav sam malo čas kazao. Uprkos padovima 2009. kada smo imali pad recesije od 5,6% ili 5,7%, pa smo i 2012. ako se sjećate imali pad. Znači, uprkos tome, dakle, kad se ispegla zadnjih 10 godina, to je 3,2% na godišnjem nivou, jer smo onih godina predkriznih imali prosječne godišnje stope rasta između 8 i 9%.